Još 6 dana do referenduma o evropskoj budućnosti Srbije. 11. maja građani se izjašnjavaju da li ili ne putem pune integracije u Evropsku uniju. Ugovor o stabilizaciji i pridruživanju potpisan je pre svega nekoliko dana. Već smo bili u prilici da dobijemo prve rezultate, prve praktične rezultate potpisivanja ugovora o stabilizaciji i pridruživanju. Već sledećeg dana govorili smo o ulaganju od milijarde dolara u Kragujevac. To ulaganje je realno, jasno. Ljudi su došli, ljudi su potpisali. U toku današnje nedelje biće objavljena vest da vize za zemlje Šengena će se od sada našim građanima izdavati besplatno. U toku nedelje će biti objavljena i mapa puta koja će precizno definisati korake koji će već krajem ove ili možda početkom sledeće godine najkasnije dovesti do potpunog ukidanja viznog režima sa zemljama sa prostora Šengena za građane Srbije. Govorimo dakle o ubrzanom putu u Evropu. Od dana potpisivanja počeli su praktični benefiti, počeli su praktični koraci. Vidimo rezultat tog našeg rada. Postavlja se samo pitanje da li ćemo 11. maja glasati na način koji potvrđuje taj put i ubrzava ovu zemlju na putu ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji, ili ćemo odlučiti da glasamo za one koji su objavili da će to sve da ponište, da to za njih ne predstavlja nikakav značaj, da investicije iz Evrope nisu dobro došle, da što se tiče putovanja sa vizama, njih to preterano i ne zanima, s obzirom da njima vize ne trebaju, a i nisu preterano zainteresovani da razgovaraju sa tim ljudima i da putuju tamo. Srećom, svi oni koji to govore nemaju više od jednog glasa. Svi imamo samo jedan glas na ovim izborima, svi glasamo na referendumu. Ovo je referendum, 11. maja se glasa oko toga da li će Srbija u roku od nekoliko godina postati član, 4 do 5 godina postati član Evropske unije.